Kuleri. Kulturna raznolikost, baština, manifestacije, izložbe, promocije. Podupiremo sve oblike umjetnosti u našim kulerima. Kulturni mozaik na Laganini FM-u. Dragi naši slušatelji, kad je naša draga Maja Žepčević-Matić kod nas, onda dobro znate da ćemo imati jednu zanimljivu, zabavnu, ali prije svega edukativnu emisiju. Majo, dobar dan. Dobar dan i lijep pozdrav svim našim dragim slušateljima. Evo, Dašak prošlosti će ponovno biti na našim frekvencijama, malo ćemo pričati o vinogradima, vinogradarima, malo ćemo se prisjetiti nekakvih starih pojmova kao što je pudarenje, kao što su pudari, kao što sam rekla, zanimljivo, zabavno i edukativno. Tako je, ovoga Požega je, krećemo od te činjenice koju sad već lagano zaboravljamo, jer je vinogradarstvo kod nas, po požeškim kažemo, brdima, više u domeni nekakvog rekreacije i hobija koji odnosi dosta vremena, a malo toga donosi. Donosi zadovoljstvo prije svega. Ali nekada moramo se vratiti u prošlost. Požeška, dakle sva brda, gdje god bi vam pogled segnuo, s kojeg god dijela grada vidjeli biste zasađene vinograde, i to je, moram priznat, bar po fotografijama iz našeg kluba čitatelja vlastite prošlosti, doista dojmljivo. Znate, kad imate čitava brda ukročene, ali ona ako ovoga lijepo ukročene prirode, svaki kvadratni metar brda se koristio za vinograde. I sad naravno, da se vratimo opet malo evo u prošlost, nije bilo jednostavno održati, odnosno sačuvati grožđe. Veliki trud su ljudi vinogradari ulagali, podsjetimo i zbog vlastitih potreba, ali i kao dodatni izvor prihoda. Dakle, ulaganje u vinograde je nekad bilo vrlo, vrlo ozbiljno. Dakle, ljudi su trošili i svoje vrijeme i svoje novce od onog prvog početka godine kad se počelo rezivati pa skroz do berbe. Puno je toga trebalo uložiti i puno truda i napora da bi se dobila dobra berba. Znači, ako pođemo od te činjenice da je početkom stoljeća bila filoksera koja uništila sve vinograde, dakle godinama je bilo sve manje i manje, dakle, uroda, činjenice poslije toga da su ljudi ulagali jako puno sredstava, novaca, vremena da bi obnovili te vinograde. Uzmemo u obzir Prvi svjetski rat koji je donio također jednu razinu i gladi i neimaštine i skupoće. Znate, ono, 18. godine kad je zeleni kadar krenuo, kad se doslovno kralo na sve strane i provaljivalo ovoga, pa je onda i tu bio veliki problem. Dakle, pa onda ta velika gospodarska kriza 30. godina, opet jedan rat i tako dalje. Dakle, to su sve nekakve okolnosti gdje nisu bile povoljne za vinogradare u onom smislu da bi oni svoj urod mogli dočekati i na miru ga obrati. Sve te krize su ljude koji nisu imali vinograd, koji nisu imali svoje posjede i svoju zemlju, koji su teško živjeli, koji su prolazili kroz Požegu, na neki način stimulirali da to grožđe kradu. Dakle, grožđe je bilo na vrlo visokoj cijeni. Uvijek je bilo onih koji su pokušavali ukrasti grožđe, doći, dakle, do njega na nelegalan način i onda poslije to ili prodavati ili dalje s tim mešetariti. Tako da je već od 1885. godine, dakle, zakon je donio strogu zabranu da bi se to moglo kontrolirati, kretanja po vinogradima, dakle od 1.8. već kolovoza do 1.11. znači strogo zabranjeno kretanje ovoga po vinogradima. E sad, naravno da se to nije poštivalo i glasnici Požeške županije nam donose jako puno zanimljivih situacija građa po vinogradima. Imamo recimo našeg Cirakija, gradonačelnika, koji kaže da je dobio anonimnu dojavu da njegova vincilirica, dakle žena vincilira koji bi po defaultu trebao voditi računa prvi o vinogradu njegovom jer je zato plaćen, prodaje grožđe buticima po Požegi. Ilegalno prodaje njegovo grožđe za svoju korist. Niz tih
tih izvještaja gdje su ljudi dakle ovoga hodali po brdima, krali, ali bilo je dosta i devastacija u onom smislu kao i danas huliganstva, znači da se hodalo po brdima i da su ovoga ljudi uništavali tuđa dobra, tako da recimo ovoga počubali pikolje, prolili pun sud pripravljene galice za prskanje, znači po vinogradu, oborili stupove, one velike ciserne koje su služile za skupljanje vode, one kamene bazene bi znali izvaliti pa bi to polomilo dosta trsova. Uglavnom velika šteta je ovaj i mimo te krađe znalo se raditi ovaj u vinogradima. Tako da je doista čuvanje vinograda bilo neophodno. Većina vinogradara, kao što sam spomenula, imala vincilire, znači nekoga koga vi platite da vam vodi računa kompletnom, dakle, tom ovaj, organizaciji poslova u vinogradu, ali problem je bio u tome što su to uglavnom imali veći vinogradari, vinciliri su tamo i spavali u vinogradima i čitave obitelji i tako dalje, ali ovoga, oni nisu mogli čuvati vinograde i to glasnik Požeške županije u par navrata upozorava da se dakle ne uzimaju za čuvare vinograda vinciliri, jer oni imaju drugog posla i puno ovaj, prećih obaveza, posebno organizaciji i same berbe i tako dalje. A kao što vidimo, po Sirakijevom ovoj situaciji priči, nekad ovaj, se događalo da su i oni radili mimo interesa svojih gospodara, odnosno oni koji su ih unajmili. I zapravo najidealnija priča koja je držala vodu je bilo iznajmljivanje pudara. Grad je to najčešće organizirao za sve vinogradare, odnosno oni bi sudjelovali u plaćanju tih pudara. To se dogovaralo godišnje jednom, pa bi se unajmljivali ovoga pudari, dakle pred tu sezonu berbe, dakle tih mjesec, dva dana pred berbu. Kao što su bili lugari, kao što su bili poljari, tako je jedno od zanimanja ovoga su bili i pudari. Znači to su sve nekakve funkcije na koje su se zapošljavali ljudi koji su ovoga pristali na određenu plaću. E sad, problem je bio u tome što jedan pudar je trebao čuvati nekoliko vinograda i to nije bilo ovoga jednostavno. Znači, često puta su i ti pudari bili potkupljivi, tako dalje. Svakakvih je mešetarenja u okviru tog uvoda teškog života i velike cijene grožđa. Znači, svašta je bilo tu u igri, ali u principu su se ovoga pudari su imali oružje i bili su ovlašteni doista svakoga tko bi prekršio onu naredbu iz što smo rekli da se ne smije hodati po vinogradima, po putevima, uopće po brdima, su bili dužni privesti gradu, u gradskom poglavarstvu, dakle svaku tu osobu koju bi zatekli, ali to u praksi naravno nije bilo samo tako jednostavno, pa su često puta ti pudari nosili naravno i oružje, jer je puno bilo lakše zaplašiti nekoga s oružjem. Problem je bio u tome što su i ovi koji su krali znali nositi oružje, pa je onda tu znalo biti ovoga pucanju upozorenja, pa uzvraćanje, to ne krene po dobru, pa tako imamo 905. godine izvještaj koji je evo završilo to prepucavanje zbog nekoliko kilograma grožđa sa smrtnim slučajem. Dakle, i toga je bilo. Ali vjerujemo da zapravo mimo ovih, dakle, baš graničnih situacija pudari su trebali čuvati vinograde od dakle ljudi, ali puno draže im je bilo boriti se protiv ovih napasnika kao što su čvorci, dakle ptice razne, ali i ovoga jazavci, sve one dakle životinje koje su mogle ugroziti dakle buduću berbu. Možemo zamisliti kako su izgledale one male čegrtaljke, dakle po vinogradima bi ovaj pudari hodali krećući, praveći buku i tjerajući tako ptice, ali su bile i one velike koje je vjetar pokretao, klepetaljke, pa je to ovaj vjerojatno ono jako simpatično izvučalo po brdima požeškim ovaj u to doba kad se to kreta i kad je tjeralo ptice praveći buku. Naravno, na selu je bila drugačija situacija. Seljaci su jedni drugima čuvali vinograde, susjedi susjedu pripazili bi i tako dalje, ali i u Požegi kad je bilo puno manjih vinogradara u nekim određenim vremenima, posebno tamo pred Drugi svjetski rat i naravno poslije rata, svatko je sebi ovaj, čuvao vinograd koji je mogao, dakle čitave obitelji su se izmjenjivale tih mjesec dana u vinogradima, što s
oružjem, što bi sa nekakvim velikim letvama, sa čak čavlima i tako dalje, bilo je svakakvih vrsta oružja i borbe protiv tih koji su krali. Dakle, bio je to jedan veliki dašak prošlosti, a možda onda odlična prilika da još jednom naše slušatelje pozovemo, ako žele uživati u tim predivnim fotografijama, pogotovo naših vinograda, a još do sad nisu potražili klub čitatelja vlastite prošlosti putem weba ili pregledali sva vaša predavanja koja su i na YouTube kanalu, evo, možda smo ih inspirirali i s ovom povijesnom pričom. Da, može se činiti ovoga malo pretjerano ponavljanje tih vinogradarskih tema, odnosno vinogradarstva kroz različite teme našega kluba, ali svakako nam je stalo, ne samo zbog Grgureva koji je nastao, dakle, na temeljima te vinogradarske priče i opstao. Svakako nam je cilj posvijestiti koliko su zapravo nekada vinogradi bili identitet našega grada i sve ono što mi nasljeđujemo iz te cijele priče ovoga vuče korijene iz vinograda. Za sve one koji vole ovoga svoju Požegu i vole dakle priču o prošlosti Požege i tragaju za svojim korijenima, mi ih pozivamo naravno da posjete našu mrežnu stranicu Klub čitatelja vlastite prošlosti, da pregledaju ovoga fotografije, da se uključe s komentarima i naravno ovoga mogu pogledati i sve dosadašnje sastanke kluba sa nizom zanimljivih tema. Evo, i ovo je bila jedna odlična tema, malo smo više doznali i sad možemo vizualizirati kako je to bilo, evo, u doba kad su u požeškim vinogradima bili i pudari. Majo, hvala puno. Hvala vama. Kuleri. Kulturni mozaik na Laganini FM. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.